Danas se navršila tačno 21 godina od stravičnog zločina na Tuzlanskoj kapiji, kada je od granate ispaljene sa položaja Vojske Republike Srpske 71 građanin Tuzle izgubio život. Uglavnom su stradali mladi. Prosjek starosti poginulih bio je 24 godine. Najmlađi među stradalima je Sandro Kalesić, koji je te kobne noći imao nepune 3 godine. Povrijeđeno je blizu 200 građana grada Soli. Vijence i cvijeće u Aleji mladosti uz članove porodica položili su predstavnici grada Tuzla, predstavnici vlade i Skupštine Tuzlanskog kantona, Federacije Bosne i Hercegovine i MUP-a Tuzlanskog kantona. Također, pošto su odali predstavnici boračkih, stranačkih i nevladinih organizacija i udruženja, između ostalih Udruženje civilnih žrtava rata Tuzla, Savez ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona, Udruženje građana demobilisanih policajaca Manevarac Tuzla, gradska javna preduzeća kao i mnogi Tuzlaci. Bio je i veliki broj delegacija iz drugih bosansko-hercegovačkih gradova, Sarajeva, Konjica i drugih. Odavanjem pošte, polaganjem vijenaca, učenjem fatihe, molitve i šutnjom od ranih jutarnjih sati veliki broj građana je obilježio i ovaj 25. maj. Obilježavanje svakog 25. maja u roditeljima budi veliku tegobu, teške uspomene i bol koja nikada neće prestati. Poruke su većine koji su došli da polože cvijeće i prisjeti se najtužnijeg događaja u historiji Tuzle.